Kada je potop završio, Bog nije ostavio čoveka da luta izgubljen. U svojoj beskrajnoj milosti on sklapa savez ne samo sa Nojem, već sa svim živim bićima. Duga na nebu postaje večni podsjetnik na to obećanje, a čovječanstvo ponovo raste. Ali greh, kao senka, ne nestaje. U ovom delu priče otkrivamo kako se svet razgranava, kako su ljudi pokušali da dospiju do neba i kako Bog poziva čoveka po imenu da postane otac naroda. Nakon što je voda potopa opala, a Noe i njegova porodica izašli iz barke, Bog im daje novu šansu. Zemlja je očišćena od zla, ali ljudska priroda ostaje ista. Bog blagosilja Noja i njegove sinove. Govori im: plodite se i množite, napunite zemlju. Svet počinje iz početka, ali ovaj put sa zavetom, savezom koji Bog lično sklapa sa ljudima. Bog im stavlja celu prirodu pod vlast. Ptice, životinje, ribe, sve ulazi u njihov domet. Sve im je dato za hranu, ali s jednim upozorenjem: meso sa krvlju, to jest sa životom, ne smete jesti. Život pripada Bogu, krv je svetinja, a ko prolije krv čoveka, za to će odgovarati, jer čovek je stvoren po Božijem liku. Zatim Bog govori Noju i njegovim sinovima nešto sveto i večno: evo, sklapam savez s vama i sa svim živim bićima na zemlji. Nikada više voda potopa neće uništiti život, nikada više zemlja neće biti opustošena potopom. Kao znak tog saveza, Bog postavlja dugu na nebo. Duga, kao tiha, nebeska poruka. Kad god je oblak nad zemljom i pojavi se duga, to je znak da se Bog seća svog zaveta, saveza sa svim stvorenjima, saveza večnog mira. Ali iako je zemlja očišćena, greh se opet prikrada. Noe zasadi vinograd. Jednog dana se napije vina i legne go u svom šatoru. Njegov sin Ham to vidi i umjesto da ga pokrije, odlazi i javlja svojoj braći. Sim i Jafet s poštovanjem, u tišini i bez gledanja pokrivaju oca. Kada se Noe probudi i sazna šta se dogodilo, izgovara reči koje će oblikovati sudbine. Proklinje Hama kroz njegovog sina Hanana, dok Simu i Jafetu daje blagoslov. Od Noevih sinova potiču svi narodi zemlje. Jafetovi potomci naseljavaju sever i zapad. Hamovi potomci kreću ka jugu, dok se Simovo potomstvo nastanjuje u oblasti koja će postati pozornica najvažnijih događaja Svetog pisma. Vreme prolazi, a ljudi se ponovo okupljaju, sada u zemlji Senar. Govore jednim jezikom, kao jedno telo i duh. I kažu: hajde da sagradimo kulu koja dostiže do neba, da steknemo sebi ime. Ali Bog, videvši njihovu gordost, silazi da vidi šta prave. U njihovom jedinstvu vidi opasnost, jer ako su složni u oholosti, ništa im neće biti nemoguće. Zato Bog meša njihove jezike. Ljudi više ne razumeju jedni druge. Grad ostaje nedovršen. Zovu ga Vavilon, mesto za bune. Odavde se ljudi rasipaju po zemlji, formiraju se jezici, narodi, plemena. Ali Bog ne odustaje od čoveka. U jednom gradu, Uru Haldejskom, živi čovek po imenu Avram. Njemu Bog govori reči koje menjaju sve. Izađi iz svoje zemlje, napusti dom oca svog i idi u zemlju koju ću ti pokazati. Učinit ću od tebe veliki narod, blagoslovit ću te i po tebi će biti blagoslovena sva plemena na zemlji. Avram kreće, bez pitanja, bez mape, samo sa verom. On postaje praotac, ne samo naroda izraeljskog, već i svih koji veruju u Boga. Gospod ga vodi kroz Hanansku zemlju, obećavajući: tvoje potomstvo posjedovaće ovu zemlju. Avram podiže žrtvenike, moli se Bogu i postaje čovek saveza. Dolazi do nesuglasica između njegovih pastira i pastira njegovog nečaka Lota. I Avram velikodušan kaže Lotu: izaberi gde ćeš, ako ti na levo, ja ću na desno. Lot bira plodnu Jordansku dolinu, blizu Sodome, dok Avram ostaje u Hananu. Tada Gospod ponovo govori: pogledaj na sve strane, sever, jug, istok, zapad. Sve ću dati tvojoj deci. Tvoje potomstvo biće kao zvezde na nebu i prah na zemlji. Obećanje Božije postaje temelj vere. Kad neprijatelji napadaju i otimaju Lota, Avram ne okleva. Sa svojim ljudima kreće u poteru,
pobeđuje silne careve i oslobađa svog rođaka. Po povratku sreće tajanstvenog Melhisedeka, cara Salime i sveštenika Boga Svevišnjeg. Melhisedek mu donosi hleb i vino i blagosilja ga u ime Boga Stvoritelja. Avram mu daje desetak, prvu pomenutu desetinu u Svetom pismu, znak poštovanja i vere. Kroz sve ove događaje Bog neprestano govori Avramu. U viđenju mu obećava potomstvo brojnije od zvezda, ali Avram nema dece. Pita, kako ću znati? Bog sklapa savez sa njim na način drevnih naroda. Avram deli žrtvene životinje, a Božja svetlost prolazi kroz njih. Taj čin zapečaćuje savez i tada Bog daje obećanje: tvoji će potomci robovati u tuđoj zemlji, ali ću ih izbaviti i vratiti u ovu zemlju. Avram veruje i Bog mu to uračunava u pravednost. U tom savezu počinje priča spasenja, kroz Noja i njegovu vernost, kroz Avrama i njegovu poslušnost, kroz ljude koji uprkos grehu, nepravdi i slabosti biraju da hodaju sa Bogom, jer on ne odustaje, nikada. Savez ostaje večan. A ti, brate i sestro, a gde si danas u ovoj priči? Jer vidiš, ovo nije samo drevna istorija, ovo nije samo Noje, Avram ili narod koji se rasuo po zemlji. Ovo je i tvoja priča, priča tvoje vere, tvog svakodnevnog izbora između puta koji vodi Bogu i puta koji vodi u zaborav. Bog je sklopio savez sa čovekom, dao mu je zemlju, nebo, dugu, veru i obećanje. A čovek se bori sa sobom, sa grehom, sa sumnjom. No ipak, Bog ne odustaje. Čak i kad padnemo, on pruža ruku. Čak i kad zalutamo, on nas traži. Kao što je pozvao Avrama da napusti sigurnost i krene putem vere, tako i tebe danas zove: ustani, idil, veruj. Jer ne gradiš ti sam svoj život, Bog ga gradi s tobom ako mu daš mesto. I zapamti, ti si potomak tog saveza. Ne kroz krv, možda, ali kroz veru. Ako hodaš sa Bogom, ti si naslednik obećanja. Tvoj život ima smisao, tvoj hod ima cilj. Tvoje suze nisu izgubljene, zato nemoj čekati da sve bude savršeno. Nemoj misliti da moraš prvo da znaš gde ideš. Avram nije znao, ali je krenuo. I Bog mu je bio dovoljan. Neka ti ova priča bude podsjetnik da si deo nečeg većeg, da si pozvan, da imaš svrhu i da savez koji je Bog jednom sklopio i danas stoji. Kad sledeći put vidiš dugu na nebu, seti se, nisi zaboravljen. Ispod tog istog neba neko je pre mnogo vekova čuo Božji glas. Danas ga čuješ ti. Ostanite u veri, hrabro koračajte i ne zaboravite, svaki korak sa Bogom vodi bliže spasenju. Ako vam se dopao ovaj video, zapratite kanal Pravoslavni put i uključite zvonce kako biste uvek bili uz Božju reč. Pišite u komentaru šta vam je ostavilo najdublji utisak i koji deo priče želite sledeće da obradimo. Bog vas blagoslovio.